Dobro vam večer, cijenjeni gledaoci. Pratite Dnevnik radio televizije Unsko-sanskog kantona. U najavi gledajte. Zasjedala vlada Unsko-sanskog kantona. Uoči skupštinskog zasjedanja održane sjednice radnih tijela. Uoči zajedničke dženaze i ukopa žrtava u Prijedoru 20. jula, danas organiziran okrugli stol o temi status žrtava, izazovi i mogućnosti. Bužim se i ovog ljeta susreće sa redukcijama vode. Opozicija u vijeću krivi aktuelnu vlast, načelnik odbacuje optužbe. Na današnjoj redovnoj sjednici vlade Unsko-sanskog kantona u 29 tačaka dnevnog reda bila je i ona koja se tiče proglašenja Dana žalosti u kantonu na dan ukopa žrtava Prijedora i okoline u memorialnom centru Kamičani. Ministri su jednoglasno prihvatili i u skupštinsku proceduru uputili sve današnje materijale, a oni koji su javnosti od značaja ticali su se Ministarstva privrede, odnosno privrednih tokova u 2020. godini, a u sklopu toga i koncesija. Također, zaključeno je da će se morati ići u rebalans, jer 2 miliona maraka izdvojena u budžetu na ime naknada boračkih populacija neće biti dovoljna. Egzistencijalne naknade iz zakona o dopunskim pravima boraca, zaključeno je danas na sjednici vlade Unsko-sanskog kantona, neće se moći isplaćivati ukoliko se suma predviđena budžetom ne poveća. Stoga je, kaže ovdašnji ministar financija, rebalans u tom smislu već i planiran. Također, prisutni su upoznati i sa činjenicom da su se izdvajanja na ime ove naknade u proteklim mjesecima mijenjala, odnosno povećavala. Zato što su nova rješenja dolazila. Znači, prvo je bilo, baratali smo cifrom od 1017 korisnika, da bi onda bilo došlo od cifre do 1779. Znači, to je drastično povećanje, znači, i novih rješenja i novih korisnika. Za dva mjeseca samo je plaćeno 673.000 KM-ova, samo za dva mjeseca. Da, znači, radit će se rebalans, da li će rebalans ipak faliti možda novce ili nešto? Neće. To će se, znači, pokriti. Rebalans bi se radio zbog drugih stvari, eventualno i zbog sredstava sa viših nivova vlasti. Mi nećemo dozvoliti da se te obaveze prema borcima ne ispoštuju. Naravno da ćemo morati naći načina kako naći dodatna sredstva. Najobimniji materijal kojeg su ministri danas poslali kantonalnim zastupnicima u Skupštini je informacija o stanju u oblastima privrede za 2020. godinu. Posebno je istaknut problem koncesija u kantonu i odredbi koje bi regulisale ovu oblast. Ministrica je na današnjoj sjednici kod izlaganja svog materijala rekla da će raditi na tom da se situacija kad su u pitanju koncesije popravi u nekim segmentima. Mi znamo da se tu treba sada i birati jedan, na skupštini treba biti, mi smo na vladu donijeli prijedlog za predsjednika te komisije za koncesije, međutim na skupštini se to mora isto potvrditi, tako da radi ta komisija, može raditi, ima kvorum. Inače, ministar Alagić je danas po ovlaštenju premijera vodio sjednicu vlade kantona, a na njegov prijedlog je u dnevni red uključena i tačka koja se tiče proglašenja Dana žalosti na dan ukopa žrtava Prijedora i okoline. Ovaj prijedlog je dobio jednoglasnu podršku ministara, tako da će na dan ukopa, i to na dan Kurban Bajrama, biti u Unsko-sanskom kantonu proglašen Danom žalosti. Ministri su još danas razmatrali niz izvještaja o utrošku te preraspodjeli sredstava, kao i saglasnosti na pravilnike različitih ministarstava i ureda vlade kantona. O ostalim aktivnostima vlade Unsko-sanskog kantona govorimo nešto kasnije. Naime, mjesec juli za Prijedorčane, Bošnjake posebno je težak. Za nekoliko dana ukopaće svoje najmilije stradale u julu 1992. godine, kada su u ovom kraju u nekoliko mjeseci počinjeni najteži ratni zločini nad nesrpskim civilima. Kolektivna dženaza stradalim Prijedorčanima biće obavljena u utorak 20. jula, kada je u Unsko-sanskom kantonu i Dan žalosti. Danas se o stradanju Prijedorčana govorilo i na okruglom stolu, koji je organizirala Uprava za vanjske poslove i dijasporu Rijaseta Islamske zajednice, Muftijstvo Bihaćko i Međlis Islamske zajednice Prijedor.
Prijedor i njegova okolica postali su sinonim za najužasnije zločine koji su se dogodili tokom rata u bivšoj Jugoslaviji. Srpski politički i vojni vrh predvođen SDS-om po direktivi Miloševićeve politike upravo je na ovom prostoru na najokrutniji način realizirao plan etničkog čišćenja kroz progone i ubistva hiljada Prijedorčana, civila, Bošnjaka i Hrvata. Rezultat toga je 3176 ubijenih, od čega 102 djece i 256 žena. Više od 30.000 zatočeni u logorima i preko 50.000 protjerani. Koliko god mi govorili o onome što se desilo, jedno od naših najjačih oružja jesu sama njihova priznanja. Imamo priznanja pred sudom Bosne i Hercegovine, pred Međunarodnim krivičnim sudom za bivšu Jugoslaviju, ali same dokumente koji su dio današnje Haške arhive u kojima se decidno govori o zločinima počinjenim nad Bošnjacima i Hrvatima u Prijedoru 1992. godine. O logorima kao sredstvu kolektivne traumatizacije Bošnjaka tokom genocida u periodu 1992-1995. godina na organiziranom okruglom stolu u Prijedoru govorio je profesor dr. Mujo Begić. Član Instituta za traženje nestali učestvovao je brojnim ekshumacijama iz masovnih grobnica u Bosanskoj Krajini, je najveći broj pronađeni i ubijeni upravo bili bivši logoraši, logora koje su srpske snage formirali širom Krajine. Prema podacima Saveza logoraša u Bosni i Hercegovini, na području Bosanske Krajine bilo je 149 logora i drugih mjesta zatočenja. Ovi, prema podacima, najveći broj logora je upravo bio u Prijedoru, Savskom mostu, Ključu, Banja Luci i Velikoj Kladuši. Samo na području općine Prijedor bilo je 58 logora i drugih mjesta zatočenja u kojima je, kako je rekao moj uvaženi kolega, prošlo preko 30.000 Bošnjaka i Hrvata općine Prijedor. Među onima koji su preživjeli zločine u Prijedoru, danas su na okruglom stolu govorili i bivši logoraši. Mirsad Uratović uspio izbjeći sudbinu svoje višečlane familije koja je pogubljena. Vratio se u kraj i nastavio borbu da ono što se desilo 1992. ne padne u zaborav, te da se procesuiraju ratni zločinci. Uspio je izboriti se za status žrtve ratne torture, čime su vlasti u ERS-u priznale da su u Prijedoru postojali logori u kojima je bio zatočen i Duratović. Nije bitna novčana nagrada, bitno je samo priznanje i svaku marku, svaki fjenik koji bi dobio po tom osnovu, sigurno bi ga negdje dao na drugo mjesto, ne bi ga trošio za ono, jer su nama često znali spočitavati, a vama je stalo to da naplatite taj vaš boravak tamo i ništa drugo. Nama je stalo do istine, nama je stalo do priznanja, nama je stalo do satisfakcije od strane onih koji su činili ili institucija sami. Ne možemo mi sada reći da su ljudi koji danas vode gradsku upravu, recimo, da su oni direktno odgovorni za ono što se nama desilo 1992. godine. Okrugli sto u Prijedoru organizirala je Uprava za vjerske poslove i dijasporu Rijaseta Islamske zajednice, Muftijstvo Bihačko i Međlis Islamske zajednice Prijedor. Dio je ovo aktivnosti u okviru odluke Rijaseta o danu sjećanja na genocid u Srebrenici i proglašenju područja Prijedora i doline rijeke Sane područjem najtežih zločina s elementima genocida. Naša intencija nije da targetiramo, nije da optužujemo, nego jednostavno da faktografski napravimo činjenično stanje i da onda u sinhronizaciji svih resursa islamske zajednice, nevladinih organizacija, naših predstavnika u državnim organima različitih nivoa, ako Bog da, težimo istini, realizaciji istine, ali ostvarivanju prava svih onih koji su stradali 3176 puta je ubijeno ovdje čovječanstvo, njihovih porodica, logoraša, ali bogme i žena koji su bile žrtve i seksualnog nasilja na ovom području, a o čemu se često ne govori. Naša je obaveza, bez obzira kako sudovi, međunarodni ili domaći sudovi, kako procijenili, osudili ratne zločince, naša je obaveza kao muslimana da stalno iznova se sjećamo i samim tim da poručimo svima da ono što je učinjeno, odnosno počinjeno od zločina ovdje, da neće biti zaboravljeno. Poruka s današnjeg skupa ista je kao i svih ovih godina, da se zločini ne smiju zaboraviti, mora postojati kultura pamćenja umjesto samosjećanja, jer ono što se dešavalo 1992. Prijedorčanima opomena je da se nikad tako više ne smije ponoviti. U susret najavljenom zasjedanju Skupštine Unsko-sanskog kantona danas su zasjedala radna tijela. Komisija za prostorno uređenje i Komisija za budžet razmatrale su i prihvatile materijale iz svoje nadležnosti te uputile Skupštini na usvajanje.
Informacija o stanju planske dokumentacije u Unsko-sanskom kantonu u 2020. godini te informacija o provedenim aktivnostima Ministarstva za građenje, prostorno uređenje i zaštitu okoliša i radne grupe za praćenje aktivnosti izgradnje odlagališta nuklearnog otpada na području općine Dvor Republika Hrvatska bile su teme kojima se bavila Komisija za prostorno uređenje. Uz prihvatanje ovih informacija doneseni su i određeni zaključci. Kad je u pitanju ovo stanje planske dokumentacije, odnosno dokumenata u 2020. Zaključak ove komisije je da se traži od jedinica lokalne samouprave, odnosno od općina i gradova, da nam se dostavi informacija o broju nelegalno izgrađenih objekata na obalama rijeka na području Unsko-sanskog kantona, budući da je Bihać bio u žiži dešavanja kad je to u pitanju u posljednje vrijeme. Potvrđeno je da se država u posljednjih godinu dana aktivno uključila u rješavanje pitanja Trgovske gore, odnosno odlagališta radioaktivnog otpada u Čerkezovcu, a ovdašnja radna grupa zadužena je da te aktivnosti prati i upoznaje ovdašnje vlasti. Zasjedala je i Komisija za budžet. Članovi ove komisije razmatrali su i prihvatili te uputili Skupštine na usvajanje prijedlog odluke o davanju saglasnosti za kreditno zaduženje za likvidnost putem revolving kredita zdravstvenoj ustanovi Kantonalna bolnica dr. Irfan Ljubijankić. Kako je rečeno, radi se o ustaljenoj proceduri kojom će se osigurati tekuća likvidnost ovoj zdravstvenoj ustanovi. Sjednicu su danas održale još dvije skupštinske komisije, ona za ustavna, zakonodavno-pravna i pitanja evropskih integracija. Razmatrala je prijedlog izmjene i dopune zakona o visokom obrazovanju, dok je Komisija za obrazovanje, pored ove, na dnevnom redu imala i izvještaj o ispunjavanju minimalnih uslova rada školskih ustanova. Prema iznesenom izvještaju, broj učenika u školama sa nekadašnjih 25 sveo se na svega 17.000. Ovo je uslovilo i smanjenje broja odjeljenja kojih u jednoj školi, da bi ispunjavala pedagoške standarde, mora biti najmanje 18. Stoga je resorno ministarstvo donijelo niz prijedloga kako bi se prevazišla trenutna situacija. Jedna od njih je centralizacija škola. S obzirom da se stvarno radi o osjetljivom pitanju, logika nalaže ukidanje određenih javnih ustanova, ali to onda stvara problem kako sa učenicima, tako naravno i sa uposlenima, o čemu mi moramo voditi računa. Evo, pričali smo danas o nekom vidu centralizacije, da li je to možda jedan od mogućih rješenja, ne znam, ali svakako bi rasprava taj dan trebala biti kvalitetna i konstruktivna i trebali bismo izići sa nekim bitnim rješenjima. Vjerujete li da će ovaj put zastupnici biti jedini u svojim stavovima? Pa kako smo do sada radili, kako je praksa do sada išla, nismo nikad bili na takav način jednoglasno saglašeni oko nekih odluka, ali su to barem bile rijetke situacije, ali mislim da ozbiljnost ovog problema će nas ipak navesti da se usaglasimo oko nekog jedinog rješenja ili bitnog. Obje današnje komisije usvojile su i prijedlog izmjene i dopune Zakona o visokom obrazovanju. Riječ je o već ranije pomenutoj ekvivalenciji stručnih zvanja. Komisija za ustavna, zakonodavno-pravna i pitanja evropskih integracija donijela je uz to i zaključak da se na skupštinskoj sjednici ovaj materijal razmatra po skraćenoj proceduri. Time će se stvoriti zakonska osnova kojom Univerzitet u Bihaću dobiva ovlaštenje za donošenje pravilnika o detaljnom regulisanju takve ekvivalencije. Radi se o nečem što je trebalo davno prije biti donešeno, a tiče se ekvivalencije akademskih titula dobivenih prije bolonjskog sistema sa bolonjskim sistemom, jer znamo da je Univerzitet u Bihaću od 2006. Po bolonjskom sistemu. I nadam se da će biti raspoloženja i da ovo ide po hitnoj, po skraćenoj proceduri i da se donese ova jedna dopuna kako bi se stvorili uslovi da bi Univerzitet u Bihaću donio niži akta, to je u ovom slučaju pravilnik koji će regulisati cijelu ekvivalenciju. Opredjeljenost skupštinskih zastupnika, dodaje predsjednica ove komisije Fatka Kulenović, jeste da se svi zakonski akti usklade sa preporukama Evropske unije i njene komisije, kako bi naš stručni kadar bio prepoznat na tržištu rada. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine na današnjoj sjednici u Sarajevu usvojila je visinu koeficijenta za isplatu dodatka za demobilisane borce za treći kvartal ove godine. Uz to usvojen je i program utroška sredstava u svrhu subvencioniranja kamata za sve korisnike kreditno-garantnih programa Garancijskog fonda.
Ovaj program ima za cilj pomoći poslovanju privrednih subjekata i odnosi se na mikro, mala i srednja poduzeća, te obrte i ostale samostalne poduzetnike. U tu svrhu je predviđeno 6 miliona konvertibilnih maraka, a visina kamatne stope do koje će se ona subvencionirati je 4,5%. Inače, to je još jedna od mjera kojima Vlada Federacije pokušava da pomogne malim i srednjim preduzećima kao i obrtnicima u svrhu sanacije posljedica COVID-a i obezbeđenja kontinuiteta i budućeg razvoja poslovanja. Pravo na ostvarenje subvencioniranja kamata imaju svi korisnici ovih projektno-garantnih programa, a subvencioniranje će se raditi na tromjesečnoj osnovi. Glavni uslov je uredno izmirivanje anuiteta po kreditima koji budu koristili iz garancijskog fonda. Potrudili smo se da te subvencije idu koliko je moguće po jednostavnoj proceduri, znači tu će Razvojna banka Federacije od komercijalnih banaka prikupiti informacije o urednosti i visini plaćenih obaveza, proslijediti ih ministarstvu, a ministarstvo će na osnovu tih podataka izvršiti refundaciju, odnosno subvencioniranje kamata. Uz ovo, članovi federalne vlade danas su usvojili koeficijent za isplatu egzistencijalne naknade za demobilisane borce za period juli-septembar ove godine. Pošto je ovo najmlađi zakon u ovoj oblasti, dužan sam vam spomenuti da je kroz bazu isplata do sada prošlo 20.000 korisnika. Trenutno se na isplatu nalazi 17.700 korisnika i za prvu polovinu godine je za ovu namjenu isplaćen 21 milion maraka. Pored toga, za demobilizirane borce je isplaćeno 1.700.000 maraka u prvoj polovini ove godine na ime pomoći za liječenje, odnosno na ime sufinansiranja troškova dženaza. Tokom prvih šest mjeseci ukupno je isplaćen 161 milion na ime naknada za lične i porodične invalidnine za dobitnike najviših ratnih priznanja te egzistencijalne naknade. Nakon ispitivanja osumnjičenog Osmana Mehmedagića, direktora obavještajno-sigurnosne agencije, u tužilaštvu Bosne i Hercegovine upućen je prijedlog za određivanje mjere pritvora. Pritvor se predlaže, kako navode, zbog opasnosti da bi boravkom na slobodi osumnjičeni mogao ometati istragu, prikrivati dokaze te vršiti uticaj na svjedoke ili saučesnike. Osumnjičeni je pod istragom tužilaštva Bosne i Hercegovine zbog kaznenih djela, zloupotreba položaja ili ovlasti, krivotvorenje isprave i pranje novca. Pripadnici Državne agencije za istrage i zaštitu SIPA jutro su započeli operativnu akciju Kruna na 18 lokacija u više gradova Bosne i Hercegovine s ciljem provjere aktivnosti dvije firme sa sjedištem u Bihaću. Postupajući po naredbama suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine, policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu su započeli pretrese sjedišta pravnih lica, Sektor Security Banja Luka i Bodyguard Fileko Bihać, kao i njihovih poslovnih jedinica na ukupno 18 lokacija zbog sumnje da su počinili krivično djelo poreske utaje ili prevare. Prilikom pretresa su oduzeti računari, poslovna dokumentacija, duple kase koje su korištene za vođenje duple evidencije, te veća količina novca za koju se vjeruje da nije bila oporezovana, navodi se u saopćenju SIPE. A kontrolu poslovanja privrednih subjekata provodila je i kantonalna uprava za inspekcijske poslove. Tokom prvih šest mjeseci od pregledanih 3644 subjekta, kod 1320 utvrđeni su određeni prekršaji. Za njih šest izrečena je mjera privremene zabrane rada. U istom periodu tokom kontrole zatečeno je 79 radnika bez regulisanog radno-pravnog statusa. Od početka godine pa do kraja šestog mjeseca tako izdano 755 rješenja o otklanjanju nedostataka, dok su zbog grubih kršenja utvrđenih tokom ovih inspekcijskih kontrola izdana 934 prekršajna naloga, podneseno je 114 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka i podneseno 15 krivičnih prijava. Nije novost da Bužim ima problem sa snabdijevanjem stanovništva pitkom vodom. Radi se o dugogodišnjem problemu kojem je sad pridružen još jedan – odvoz komunalnog otpada.
O ovom danas su na konferenciji za novinare govorili opozicioni vijećnici Ermin Velađić i Hasan Hilić. Smatraju da je problem u političkoj većini koju čine SDA, SDP i Stranka penzionera, koji ne čine ništa kako bi se riješili finansijski problemi koji pritišću javno-komunalno preduzeće KOMB. Otkako je uspostavljeno vodosnabdjevanje u Bužimu, prisutni su problemi. Redukcije su konstantne u ljetnim mjesecima, a povrh svega u posljednja tri mjeseca otežan je odvoz smeća. U pozadini svega je teško financijsko stanje u javnom komunalnom poduzeću KOMB, uzrokovano dugovanjima, u prvom redu prema radnicima koji, kako tvrde, 9 mjeseci nisu primili platu. Jučer su se sastali sa načelnikom Mirsudinom Nanićem, koji je obećao da će u ponedjeljak biti isplaćene 3 plate ukoliko nastave s radom. Znam da je to, znači oni to neće ispoštovati iz razloga što je nama blokiran račun zbog političkih razloga od ranije koje su presude tamo stoje. Mi imamo iznos od 200.000 maraka i to oni nama neće moći ispoštovati jer račun je blokiran. A mi smo jučer pristali prvenstveno zbog građana, ne zbog politike, nego zbog građana da prije praznika pokupimo to smeće i da ljudi imaju vodu. A mi znamo da oni to nama neće ispoštovati jer politika nije napravila ništa, pokazala u ovome budžetu, nisu planirali za javno komunalno preduzeće ni jedne konvertibilne marke. Isto tvrde i opozicioni vijećnici Hasan Hilić i Ermin Velađić, koji su u Bužimu organizirali konferenciju za medije. Kažu, presude po tužbama iz perioda od 2010. do 2016. godine u visini od skoro 460.000 maraka pravosnažne su 5 godina. Sa računa KOMB-a do marta ove godine skinuto je skoro 600.000 maraka po osnovu glavnice, kamata i sudskih troškova. Neisplaćeno je ostalo nešto više od 152.000 maraka glavnice. Radi se o tužbama radnika, bivših direktora i dobavljača. Za blokirane račune i loše stanje u preduzeću krive aktuelnu vlast u Bužimu. Mi smo u prošlom mandatu u 2020. godini planirali u budžetu općine Bužim 200.000 maraka grant javnom komunalnom preduzeću. 170.000 maraka je vlada kantona doznačila javnom komunalnom preduzeću u 2020. godini. Načelnik tadašnji i sadašnji Mesudin Nanć nije realizirao grant koji je bio planiran u budžetu prema javnom komunalnom preduzeću. Tvrde, u nekoliko navrata su pokušali sazvati vanrednu sjednicu kako bi se pronašlo rješenje, no aktualna vlast to ne želi. Opozicija nudi rješenje. Da se tamo imenuje ne politički, ne podobni kadar, nego sposobni i koji će riješiti problem u javnom komunalnom preduzeću. Da se općina Bužim zaduži mjenicom 1.000.000 maraka i da da grant javnom komunalnom preduzeću u sanaciji cjelokupnih obaveza prema radnicima, dobavljačima i za nove kapacitete izvorišta Mušići, izvorište pivnice, nove kapacitete vode. Kreditno zaduženje nije opcija, tvrdi načelnik Mirsudin Nanić i kaže da čini sve kako bi problemi KOMB-a bili riješeni. U mandatu općinskog načelnika Mirsudina Nanića do sada je isplaćeno 450.000 konvertibilnih maraka prema komunalnom preduzeću. Istina je da je prošle godine bio grant prema komunalnom preduzeću u iznosu od 200.000, no međutim mogućnosti zbog pandemije i svega drugog nisu dozvoljavale da uplatimo više od 55.000 konvertibilnih maraka. Ja sam obećao juče radnicima da ćemo iznaći 100.000 konvertibilnih maraka za rješavanje ovoga problema. Radnici KOMB-a su prilično nepovjerljivi i tvrde da iza svega stoji namjera vlasti u Bužimu da ovo preduzeće dovede do stečaja i da ono pređe u privatno vlasništvo. Očekuju ipak da se to neće desiti i da će u Bužimu biti dovoljno savjesti da se očuva preduzeće čiji su godišnji prihodi oko 1.200.000 maraka. U Bihaću je danas zasjedalo gradsko vijeće gdje je pored izmjene odluke o gradskim administrativnim taksama usvojen i prijedlog odluke o dodjeli stipendija za 20 redovnih studenata koji studiraju neka od deficitarnih zvanja. Grad Bihać je za ovu namjenu osigurao 40.000 maraka na godišnjem nivou. Uz to danas je usvojena i inicijativa vijećnice Elvire Selmanović da se zbog negiranja genocida kao persone non grata u gradu Bihaću proglase Emir Kusturica, Muharem Bazdulj te Petar Handke, poznati pisac i Nobelovac. Poznato je da je još u ratnim godinama ovim on jednostavno veličao ulogu Slobodana Miloševića. Znači, ja kao čovjek i kao svaki normalan čovjek bi trebao da negira takve stvari, a poznato je da je genocid u Srebrenici
jedna najveća tragedija koja se mogla desiti jednom narodu a kojim ja pripadam i koja je zaista jedna historijska istina i neprihvatanje da je bio genocid, negiranje genocida je zaista jedan zločin. Za kraj dnevnika donosimo dnevni presjek epidemiološke situacije u našoj zemlji. U protekla 24 sata u Unsko-sanskom kantonu testirana su 143 uzorka, a novozaražena je jedna osoba. Na infektivnom odjelu kantonalne bolnice trenutno su hospitalizirana 4 pacijenta, od toga su 2 pacijenta na respiratornoj podršci. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini registrovano je 26 novih slučajeva zaraze, a preminula je jedna osoba. Federacija bilježi 23, Republika Srpska 2, a Brčko distrikt 1 novi slučaj zaraze. Cijenjeni gledaoci, dnevnik Radio Televizije Unsko-sanskog kantona je završen. Hvala vam za pažnju i ugodan ostatak večeri uz naš program.